Preko 60 radnika preduzeća Mofas iz Istočnog Sarajeva već dva mjeseca nije primilo platu. Proces proizvodnje u fabričkom pogonu je potpuno obustavljen. Radnicima nije jasno zbog čega je fabrika pod ključem, jer kako kažu imaju zagarantovano tržište za svoje proizvode i veliki broj narudžbi. Radnici i njihove porodice na rubu egzistencije. Struja nam je ugašena, voda je ugašena. Mi se okupljamo ovako sedmično, pokušavamo da dopremo do javnosti. Ali evo, vidite sami. Zvali smo i druge neke televizije da dođu, samo se vi odazvali. U firmi Mofas sam zaposlen, već radim 38 godina. Znači, ostalo je još oko dvije godine do penzije, trenutno ne znam šta da radim. Vidite sami, niko nam se neće da obrati, ni ispred vlade, ni od poslodavaca. Ovdje u ovom našem istočnom Sarajevu samo se kafići otvaraju. Samo se kafići, prave se zgrade, a ovakva firma ne može da radi. Pitali smo i predsjednika vlade Viškovića, bili smo kod njega, ja lično i predsjednik sindikata. Pitao sam ga je li interesu da radi ova fabrika Mofas. To ne znamo, reko niko je gazda, ni šta je, niko ne ulaže, ništa, samo se izvlači ovo staro od famosa dok ne crkne. Kaže, hoće interesu, kako nije interesu da radi industrija, hoćemo, pomoćemo, radiće, sve obećavali i ništa. U preduzeću Mofas 49% vlasništva ima propali gigant Famos, koji je u većinskom vlasništvu vlade Republike Srpske, dok 51% udjela imaju privatni investitori. Pri formiranju Mofasa radnicima je vlada obećala da će im biti isplaćene sve zaostale plate iz Famosa, ali do toga nikada nije došlo. Radnici imaju podršku od gradonačelnika Istočnog Sarajeva, Ljubiše Ćosića i političkih partija. Među prvima su reagovali iz SDS-a i pozvali vladu Republike Srpske da zakaže posebnu sjednicu. Govori je da im je interes da ova firma opstane, kao i ovi radnici. Neki opet traže hitnu sjednicu vladi, na to se oglušili. Mislim da bi bilo korektno da se održi neka sjednica po pitanju ove firme. Moramo se sakupiti, moramo čekati. Mi smo predali gradonačelniku papir o javnom protestu, zapravo o šetnji po gradu. Još uvijek taj papir dobili nismo. Očekujem da ćemo to dobiti ovih dana, pa očekujem isto tako da ćemo se odazvati u većem broju, jer i ljudi koji su ostali bez posla u Famosu su isto izrazili želju da s nama prošetaju i da potraže ta svoja prava i obaveze koje je država imala prema njima u proteklom periodu. Direktor Mofasa Milivoje Gutalj prije nekoliko mjeseci podnio ostavku, jer, kako kaže, nije mogao da obezbijedi obrtni kapital kako bi fabrika mogla normalno da radi. Program podrazumijeva dokapitalizaciju u istim procentima da ostane vlasništvo, ali svi da učestvuju sa određenim kapitalom koji bi omogućio stvaranje obrtnog kapitala u ovoj firmi da može dalje da posluje. Održan sastanak sa predsjednikom vlade, tražili smo da se sastanu predstavnici vlade sa suvlasnicima, do tog sastanka nije nikad došlo iz razloga koji su poznati njima. Iz resornog ministarstva stiže odgovor. Vlada Republike Srpske nije u direktnom suvlasničkom odnosu sa kompanijom Mofas. Naime, 2015. Famos je i kompaniju u vlasništvu Šefika, Husakovića i Ote Dirka s ciljem zadržavanja djelatnosti i zaposlenosti osnovale su zajedničku kompaniju Mofas. Ministarstvo privrede i preduzetništva je u više navrata pokušavalo uspostaviti komunikaciju sa većinskim vlasnicima privatnog kapitala, koje se u pogledu te komunikacije nisu adekvatno odazvali, te nam trenutno nisu u potpunosti jasne njihove namjere i vizije, stoji u odgovoru resornog ministarstva. I dok iz ministarstva odgovornost prebacuju na privatne vlasnike, radnici gube nadu da će se vratiti na radna mjesta. Ne odustaju od svojih zahtjeva, najavili su izlazak na ulice, a do tada će se svakodnevno okupljati u krugu fabrike.